Nišće po ugledu na mnoge evropske gradove organizovati svoje kulturno leto. Za održavanje kulturnog leta na otvorenom gradima sve uslove, a učestvovat će više stotina kulturnih radnika kojima će se pridružiti i učenici i studenti umetničkih škola i fakulteta. Želimo da umetnici, posljedici kulture, izađu iz svojih prostorija letnje vreme, zate da je veliki broj građana u večernjim časovima šeta gradom, a želili smo da se ugledamo na neke predstavnice iz Evrope kako to, oni, kako to oni organizuju to kulturno leto i ove godine biće, biće novine i sigurno građani Niša biće zadovoljni. Koncerti i izložbe predstave biće organizovani na otvorenom, najmanje četiri puta nedeljno tokom celog leta. Če predstave biti i gde to građani mogu da se informišu naši suriđeni koji dolazi u nastranstvo, planiramo da uključimo turističku organizaciju Niša da mogu na sajt grada Niša, da mogu unapred da znaju šta, to, šta se to nudi. Konkretno Lutarsko pozorište ima svoje radionice za naše građane koji žive i radi u inostranstvu, pa bi da, da predstave deci glumci ili sama deca koja, žive, koja, koja dolaze zbog jezika da im to približe. Kulturno leto održavaće se u celom gradu na više lokacija, a neke od njih su Tvrđava, Kazanđisko Sokače i Trg Kralja Milana.